Pratite Vesti televizije 4, ja smo, ime je Bratislav Lekić, a ovo su događaji koji su obeležili današnji dan. Danas po prvi put u Leskovcu polaganjem venaca kraj spomenika u centru grada obeležen dan paštrika. Na leskovačkim zelenim pijacama ponuda bogata, potražnja slabija. Odeljenje za zaštitu životne sredine sprovešće akciju sistemske dezinsekcije i deratizacije. Danas je po prvi put u Leskovcu polaganjem cveća i venaca kraj spomenika u centru grada obeležen dan paštrika. Kako istakao penzionisani predstavnik legendarne 549. motorizovane brigade, 26. maja je dan kada su se najžešće borbe vodile na paštriku, gde su poginula 32 lica sa područja Jablaničkog okruga. On je ponovio da je tu nastala poznata rečenica "Nema nazad, iza je Srbija". Danas obeležavamo po prvi put nakon 24 godine dan paštrika. Kao što Kruševac ima dan košara, ovdje su se samoinicijativno borci složili međusobno da i mi, Leskovac, kao slobodarski grad koji je u ratu dao 3300 rezervista, da se konačno počne i kod nas slaviti dan paštrika, jer bitka na paštriku je u stvari i bila i veća i jača i značajnija nego na košaru, to je bio drugi kosovski boj. Ovim hoću da vam naglasim da trebamo mi svi u buduće svake godine se ovdje okupiti pored spomenika za 26. da izrazimo poštovanje i pomen našim poginulim borcima, a našim živim borcima da se ovdje okupe i da daju značaj tom datumu i bitke na paštriku. Radosav Radenković, dobrovoljac i ratni veteran sa paštrika i košara, ističe da se herojska borba naših jedinica na Kosovu i Metohiji ne sme zaboraviti. Prvo, patriota sam, volim Srbiju, volim pravoslavlje. To mi je bila motivacija da odem i da branim granicu Srbije. I ja kao pripadnik 549 brigade pod vojstvom generala Delića, vrlo sam ponosan i osjećam se kao pobednik, bez obzira na vojnu silu koja nas je zatekla i koliko su nas tukli, nisu uspjeli ni moralno, ni duhovno, niti fizički da nas pobede. Srpska sudbina je takva da mi, borci i vojnici, donesemo pobedu, a političari zna se već šta učine. Na paštriku je bačeno oko 350 tona osiromašenog uranijuma, a od 12.600 boraca iz ovog kraja u životu ih je 8.000, jer su mnogi stradali od zračenja, kazao je veteran Goran Đorđević. Utisci su poražavajući. Na paštriku je bačeno 20.000 bombi, odnosno 350 tona osiromašenog uranijuma. Borci u Leskovcu 12.600 je bilo, danas ih 8.300, skoro 4.000 boraca manje imamo za nepune 20 godine. To je populacija koja umire, otrovana, niko ne vodi brigu o stradanju, o lečenju, država je skroz distancirana. Mi danas imamo podršku i Bojevog bratstva iz Rusije koja nudi pomoć u lečenju boraca i Olga Irinova nas je pozdravila naše borce sa paštrika, ali nažalost nije tu prisutna da kaže njihovo zalaganje. A mi u Srbiji, naši borci, i nisu u mogućnosti da od države matične dobiju mogućnost za adekvatno lečenje. Poginulim borcima položeni su venci i cveće, a ovom tužnom ali svečanom činu prisustvovalo je sveštenstvo Srpske pravoslavne crkve i veliki broj građana. Kliče se Leskovčanka uhapšena zbog prevare.
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu uhapsili su lice DB rođeno 1991. godine iz ovog grada zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila krivično delo prevara. Ona se sumnjiči da je u ranijem periodu, predstavljajući se kao odgovorno lice jednog preduzeća iz Beograda, dovela u zabludu tri osobe i navela ih da joj isporuče tri šlepera ogrevnog drveta koje ona nakon toga dalje prodavala, a nova zadržala za sebe. Na ovaj način ona je, kako se sumnja, stekla protivpravnu imovinsku korist od oko 1.200.000 dinara. Osumnjičena je uz krivičnu prijavu privedena osnovnom javnom tužilaštvu u Lebanu. Jedna osoba uhapšena je zbog krivičnog dela izazivanje opšte opasnosti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu uhapsili su lice N.I. rođeno 1989. godine iz ovog grada zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo izazivanje opšte opasnosti. On je, kako se sumnja, 25. marta zapaljenom bakljom izazvao požar na automobilu u kom se nalazio vlasnik vozila. Osumnjičen je uz krivičnu prijavu priveden nadležnom tužilaštvu u Leskovcu. Ista osoba saslušana je danas u osnovnom javnom tužilaštvu. U osnovnom javnom tužilaštvu u Leskovcu saslušan je osumnjičeni N.I. rođen 1989. iz Leskovca koji je uhapšen zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo izazivanje opšte opasnosti. Osumnjičeni se u prisustvu branioca koristio zakonskim pravom da ne iznosi odbranu, branio se ćutanjem. Po predlogu javnog tužioca prema istom je određen pritvor u trajanju do 30 dana kako ostankom na slobodi ne bi uticao na neispitane svedoke. U najkraćem roku tužilaštvo će preduzeti dokazne radnje radi utvrđivanja činjenica i donošenja odluke. Na Leskovačkim zelenim pijacama danas je ponuda bila izuzetno dobra, potražnja nešto slabija. Na Leskovačkoj zelenoj pijaci danas je ponuda robe bila izvanredna, ali je potražnja bila slabija. Kako ističu prodavci, cene su prilagođene džepu potrošača uz mogućnost da se koriguju prema potražnji, a kupci naglašavaju da one ne mogu pratiti niska primanja, naročito penzija koje su dosta male. Paradaj se prodava od 120 do 200 dinara po kilogramu, komad ljute papričice je bio od 10 do 25 dinara, zavisno od kvaliteta, dok je kilogram slatke paprike iznosio od 200 do 250 dinara. Cena krastavca kretala se od 150 do 200 dinara za kilogram, dok je krompir koštao od 100 do 150 dinara. Cena šargarepe je bilo od 100 do 200 dinara, zavisno od kvaliteta. Kilogram pasulje iznosi od 300 do 400 dinara, a jaja po komadu mogla su se kupiti po ceni od 17 do 22 dinara. Zabeležili smo i bogatu ponudu sezonskog voća. Tako su se trešnje mogle kupiti po ceni od 300 do 400 dinara za kilogram, jagoda se prodavala za 200 do 300 dinara, zavisno od kvaliteta. Na mlečnoj pijaci cena sira kretala se od 650 do 900 dinara, dok je za kajmak bilo potrebno izdvojiti 1400 dinara. Kako naglašavaju prodavci, cene nisu visoke s obzirom na kvalitet robe, ali je potražnja slaba zbog niske kupovne moći potrošača. Bojene, kako ide prodaja? Ima li kupaca i... Pa, da vam kažem, ima kupaca, kad ima, kad nema. Malo nije prodaja kao ranije godina, sad se nam uzima se malo manje. Koje uzima po kilogram, uzima 2-3 paradajza. Malo je kupovna moć slaba. Ali primetno je da su cene nešto niže nego u supermarketima, roba je opet kvalitetnija. Pa ovo je domaća roba kvalitetnija. Osim paradajza, sad za jedno nedelju dana počinje domaći paradajz i sigurno će biti još pristupačnije cene. Šta se najviše traži? Pa paradajz, krastavac i ljuta i kupus. Za vas je cena kao prodavca niska, za mušteriju je opet visoka, nekako usklađujete se? Pa nađe se tu neki kompromis. Malo spustimo, malo sve uz dogovor. Uvijek ima neki dogovor. I ajmo da krenemo cene. Paradajz je od 120... Od 120, to je crveni, ima 120, 150, zavisi od kalibraža. Znači ima ovaj malo sitniji i ovaj krupniji. Ovo je rozan paradajz, je 200 dinara, pink. Luk?
150 dinara, to je mladi luk, srebrnjak. Krompir 150, 100 dinara, ovo je malo sitniji, 100 dinara, ovo je za prženje to. I za meraklije. Tikvica 150 dinara, mlada tikvica, da, domaća. Krastavac. Krastavac je malo skočila mu je malo cena, bio je 120 dinara do pre neki dana, ali malo, nema sunca, neće da raste. Ja mlad mislim, kupus se pojavio, koja je njegova cena? Trenutno je 120, do pre tri dana je bio 80 dinara. Trenutno je nestašica, a velika je potražnja. Ljute papričice? Papričica od 10 do 25 dinara. Znači vi povrće na svojoj tezgi? Tako je. Sutra će biti jagoda i trešnja, pošto je bio praznik, danas se bere. Danas koje se sprema cena, za jagode, sutra. Koje trešnje? Jagoda od 200 do 250 dinara, zavisi od sorta. Znači alba ide oko 200 dinara, kleri 250. A trešnja od 300 do 400 dinara, zavisi. Da li je Đurđevka ili Burlat? Kakav je rod jagoda ove godine? Po, i nije loš. I nije bilo loše, dobro je. Kvalitet je bio dobar. Jeste malo, možda slast malo manja zbog nedostatak sunca, ali dobar je kvalitet. Zabeležili smo i veliku ponudu cveća. Ilustracije radi za komad kale ili gerbera bilo je potrebno izdvojiti 150 dinara, dok su se cene cvetnih aranžmana kretale od 300 do 1000 dinara. Evidentno je da je roba na leskovačkim pijacama odličnog kvaliteta i da je svežija od one u supermarketima. Odeljenje za zaštitu životne sredine gradske uprave sprovešće akciju sistemske dezinsekcije i deratizacije. U skladu sa donetim programom za 2023. godinu, Odeljenje za zaštitu životne sredine i Odeljenje za privredu i poljoprivredu gradske uprave Leskovca sprovešće akciju sistemske dezinsekcije i deratizacije na teritoriji grada. Akcija spada u grupu preventivnih mera u cilju sprečavanja pojave zaraznih bolesti kod stanovnika. Realizacija akcije poverena je firmi Rakom 92 DOO Beograd kao najboljem ponuđaču, a stručnu kontrolu i nadzor vršit će ovlašćena stručna ustanova Institut za javno zdravlje Vranje. Akcija će početi 31. ovog meseca, a obuhvata deratizaciju kanalizacione mreže, šahti, javne zelene površine, grobalja, priobalja reke Veternice, deponije, nehigijenskih naselja, zatim poslovnih i pomoćnih gradskih prostorija, prostorija za kolektivno stanovanje, što podrazumeva i podrumske prostorije. Dezinsekcija podrazumeva suzbijanje larvi komaraca i to stajaćih voda, kanala i bara, suzbijanje odraslih formi komaraca, zamagljivanje po planu maršute, suzbijanje krpelja na javnim i zelenim površinama, dezinsekciju kolektivnog stanovanja, poslovnih i pomoćnih prostorija gradske uprave. Suzbijanje larvi komaraca vršit će se u prepodnevnim časovima, zamagljivanje odraslih formi u kasnim večernjim satima, o čemu će građani i pčelarska udruženja biti blagovremeno obaveštavani tri dana pre izvođenja tretmana putem lokalnih medija. Obaveštenje o akciji će se vršiti i lepljenjem plakata na vidljivim mestima na svim lokacijama koje će biti tretirane. U akciji će učestvovati predstavnici gradske uprave, Odeljenja za zaštitu životne sredine i Odeljenja za privredu i poljoprivredu. Zbog radova na vodovodnoj mreži, 29. maja doći će do kraćeg prekida u vodosnabdevanju stanovnika Donje Jajne. Javno komunalno preduzeće Vodovod obaveštava svoje korisnike da će zbog izvođenja radova na prevezivanju postojećih potrošača na novoizgrađenu vodovodnu mrežu u naseljima Donja Jajna prema Palikući, preko investicije koju realizuje grad Leskovac, doći do prekida u vodosnabdevanju u ponedeljak 29. ovog meseca u periodu od 9 do 15 sati u celom naselju Donja Jajna. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Narednih dana promenljivo vreme, kažu meteorolozi.
Sutra promenljivo i nestabilno vreme, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, koji će lokalno biti i obilniji. Vetar slab, umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 12 do 15, najviša dnevno od 21 do 26 stepeni. U nedelju promenljivo, oblačno, toplo i nestabilno, mestimično sa kišom. Najniža temperatura od 12 do 15, najviša dnevna od 22 do 25 stepeni. U ponedeljak promenljivo, toplo i nestabilno vreme sa pojavom lokalnim pljuskova i grmljavinom. Najniža temperatura od 12 do 15, najviša dnevno od 22 do 26 stepeni. Na kraju vesti još jednom da se podsjetimo na najbitnije događaje dana. Danas po prvi put u Leskovcu polaganjem venaca kraj spomenika u centru grada obeležen dan paštrika. Na leskovačkim zelenim pijacama ponuda bogata, potražnja slabija. Odeljenje za zaštitu životne sredine sprovešće akciju sistemske dezinsekcije i deratizacije. Pratili ste vesti televizije 4S. Hvala na pažnji.